Priprema zemljišta pred jesenju setvu i u Homoljskom kraju nezaobelazni je posao poljoprivrednika u narednom periodu. Predstoji berba kukuruza, a na poljima u Žagubičkom kraju slika je šarolika. Kako navode zaposleni u Kancelariji za poljoprivredu vremenski uslovi, ove godine nisu pogodovali ni ozimim ni jarim kulturama, ali je i uprkos tome prinos zadovoljavajući. Pšenicu smo imali, rod je bio sasvim prosečan, jačam je bio iznad proseka, kukuruz je sad trenutno u voštanom nalivanju, u fazi voštanog nalivanja i možemo reći da će i on da bude za nekih 20% veći od uobičajenog prinosa. Treba voditi računa da prilikom skidanja kukuruza vlažnost u samom klipu bude nekih 18%, dosušiti ga kasnije na 12% i tako ga skladištiti. Ono što je još uvijek i što je aktualno u avgustu mjesecu je skidanje posljednjih otkosa deteline, također skidanje semenske deteline. Kraj avgusta je i vreme kada se skida posljednja otava, znači kad bi trebalo da se, da se skine sa površina. Također je prisutno i ljuštenje, odnosno zaoravanje strništa. Strništa ne treba paliti nikako, najbolje je istretirati totalom, najbolje je glifosav, ostaviti 15 do 20 dana da herbicid odreaguje i nakon toga zavrati. E, prilikom predsetvene pripreme e, za setvu ozimih useva, e, zavaravanje e, obaviti na dubini od 15, do, odnosno 10 do 15 cm i e, prilikom, odnosno pre zaoravanja, obavezno iskoristiti MPK džubrivo, e, tim pre što se fosfor i kalium ne, e, oni su takozvani neputujući elementi, znači po zemljištu, tako da moraju da budu na nekakvoj dubini od 15 do 20 cm da bi ih konenov sistem kasnije usvojio. E, također, prilikom e, pre, odnosno e, pripreme, odnosno prilikom zavaravanja, treba koristiti i jedan deo azota, a drugi deo azota koristiti kasnije u vidu u re, u februaru mesecu, kao prihrana usevu ili kao kan u mesecu aprilu. Po rečima Maška Tomića, inženjera poljoprivrede 2016. godina, ocenjuje se kao jedna od boljih godina, uzimajući u obzir nekoliko prethodnih, a sve to zahvaljujući dobroj pripremi zemljišta i angažovanju poljoprivrednika kako bi prinos bio efektivniji. Što se tiče mera subvencionisanja za proizvođače, trenutno su na snazi samo državne mere, na koje ima pravo svaki aktivni nosilac poljoprivrednog gazdinstva. To su povraćaj za kupljeno džubrivo koji traje do 31. oktobra 2016. godine. Zatim imamo povraćaj za kupljene sve traktorske priključne mašine, povraćaj za otkup tomnih jagnjadi i junadi, zatim povraćaj za kupovinu kvalitetnih priplodnih grla, povraćaj za kupovinu sadnog materijala, to jest raznih vrsta sadnica i povraćaj za kupovinu nove pčarske opreme. Što se dokumentacije tiče, koja je potrebna za ostvarivanje prava na svih na sve ove vrste subvencija, molim sve zainteresovane građane da se jave nama u kancelari za poljoprivredu gdje će im sve potanko biti objašnjeno. Takođe je bitno da se spomene da ljudi koji do sada nisu imali registrono poljoprivredno gazdinstvo to mogu da urade do kraja godine. I možemo također da kažemo i da pružamo usluge popunjavanja dokumentacije za podizanje poljoprirodnih kredita koja vrši naša komercijalna banka u opštini Žagubica. Preduslov dobrog roda u Homolskom kraju zbog specifičnosti zemljišta je njegova dobra priprema, ali i potpuna primjena agrotehnike, što za proizvođače i nije nepoznanica. A s obzirom da će narednih dana prema najavi biti i sunčanih perioda, pripreme pred jesenju setvu bit će sprovedene kvalitetno.